Haydi. Hadi nasılsın? Yoldan. Da. Felice, poi ti è veloce lui, però te hai pensato a un sei no? Stiamo a mio tempo, no? Giudite. Ehi, È Diego, come stai? ben Oggi sera? Mačko. Oggi sera, Mačko? Ne, dai, dai. Mačko. Na live. Ajde te. Sabre. Daj mi mačku. Mački su kraj da ovo izvučem. Izvuci nekako. Mačku. Stajalo A mi si ovdje stoji. Stajalo je tu. A danas ne ide. Ko na live? Ajde, spremi se. Spremam. Ko da peni šlem? Gde te gledaš košu? No. A je. Ćao, idemo. A ovo ne si